U masovnoj tuči u selu Draga, opština Tutin, povređeno je više lica, a jedno je podleglo povredama. U tuči su korišćene metalne štangle, a teško povređeni mladić, star 27 godina, je transportovan u dom zdravlja u Tutinu. On je od zadobijenih povreda preminuo. Ostali povređeni su transportovani u Novopazarsku opštu bolnicu, gdje im se pruža neophodna lekarska pomoć.